gledalci, assalamu aleikum u još jednom izdanju emisije Stazama plementosti. Upitajete li bilo koga danas čim je ispunjen svijet, savremeni svijet 21. stoljeća, predpostavljam da će odgovor biti kratak i jasan, a to je nepravdno. Činjenica, bolna činjenica, svijet je taj isto ispunjen nepravdno budući da u serijalu stazama plemenitosti nastojimo dati odgovore na aktuelnu problematiku u društvu sa aspekta islama i principa Kur'ana i sunneta, danas govorimo i pokušavamo dati odgovore o, na ovo pitanje. Govorimo o suprotnom, to jeste govorimo o pravednosti. Kao i obično, sa nama je predavač profesora Abdusambed Nasu Profesore, assalamu alaikum i dobro došlo. Alaikum salam, bolje vas našao. Evo, kao što inače, znači, u nekom uvodnom dijelu, da se kratko samo osvrnemo, znači, kako Islam gleda, znači, koje je mjesto i uloga pravednosti sa aspekta Islama. Bismillah, sa osratu osanama, rasulillah. Pa, kad je u pitanju vrijednost pravednosti, dakle, kao, kao vrlini, kao pohvalnog svojstva, možemo slobodno kazati da je pravednost temeljna ljudska vrijednost uh, i vrlina s kojim je došao islam uh, i učinio je, učinio je, da tako kažem, stubom i, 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 i glavnim faktorom napretka uh, u ličnom, porodičnom uh, i, i društvenom životu. Dakle, pravednost je jedan od najvažnijih principa i temelja islama bez koje po islamskom učenju, Uh, jer je islam Allahova Allah objava, Kao takva je u osnovi, osnovi pravda. Dakle, osnova za sreću, za prosperitet, za napredak u društvu jeste pravda. Zato su pripadnici islamskog umeta, pripadnici islama, sljedbenici islama, sljedbenici Muhammeda s.a.v. zaduženi da svim svojim bićem, cijeli svoj život uz na pravdi idac da šire pravednost i pravičnost u društvu. Dakle islam ide do tla da pravdu i pravičnost da je učinio temeljnim zadatkom Allaha i poslanika. Jedna od zadataka, temeljni zadatak Allaha i poslanika je to kao što stoji u 25. ayetu sure al-Hadid, je kaže uzvišeni Allah ibnashaitanar rajim laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana li yaquma an nas bil qist dakle, mi smo iz aslanike dakle, Allahu Allah je slao poslanike naše s jasnim dokazima i slali smo po njima knjige i terazije vage jel? da bi ljudima da bi ljudi pravedno postupali na osnovu onoga što je Allah slao preko poslanika dakle, to je zadaća poslanika u objavi koju Allah objavljivao da, ljudi, da, su, da, da sude ljudima po pravdi, da šire pravdu, da uspostave pravdu u, dru, u društvu. Dakle, Allah Đelešano je slao poslanike zbog toga. Uh, zatim, pravednost kao takva, ona u njoj se krije svako dobro. U pravednosti je svako dobro. Evo mi vidimo smo kako je to kad pravednost nažalost. Kad nema pravednosti, baš tako, su, suprotno tome, kad nema pravednosti, u nepravdi se krije svako zlo i posljedice pravednosti i ljubav i bliskost i povjerenje i povjerenje od strane ljudi pravednost na kraju obavezi na pokornost da li se radilo o direktoru predsjedniku države bilo kome drugom dakle obavezuje čovjeka na, po, na, na, pokornost na pravdi što, kako bi kazali sam skučenjaci opstoje nebesa i zemlje Opstoje, to život opstoji na pravde. Ona je uzrok prosperiteta, beričeta u životu. I svako, svakog hajera i preko pravde se povećava i bereket i, ume, medku u životu. Povećava se porodca i tako dalje. Dakle, ona je temelj e, e, zdrave države i opstanka uspostave zdrave države i, i, i pravednog, i, e, zdravog sistema u društvu. I opstanka te države, kako je rekao šehrisam i temije, Allah Đelešanu Jer je pravedni gospodar će dat bereket i pomoć je pravednog vladara. Ne mora on biti musliman. Nevezano koje vjeri. Dakle, u pravednoj državi, možemo tako kazati, u pravednoj državi siguran je i vladar i podanici. A u nepravednoj državi niko nije siguran. Ma koliko državnici, političari, sudije imali na kakvi svoji za, svoju zaštitu koju oni angažiraju i, i, plaćaju, zbog zuluma, zbog nepravde koju ljudska duša po prirodi ne voli. Ne voli, ne voli čovjek nepravdu, oni ne mogu biti sigurni. Jer temelj života koji je Allah ženohu uspostavio među ljudima jeste pravednost. Kao, kako stoji u hadisi kuciju, uh, kaže Allah Đelešanu, a prenosi poslanih sallallahu alaihi wa Allah je rekao, Ja ibadi, inni harramtu zulmana ala nefsi, fađaltuha altu, bejnekum muharrama, falata zalem o robovi moji, o ljudi, ja sam sebi zabranio zulm. Zulm se kod nas šesto puta prevodi kao, kao nasilje. Ne. Zulm je nepravda, suprotno pravde. Allah je sebi zabranio i vama je zabranjen. i nemojte činiti nepravdu jednim drugim. Nemojte činiti nepravdu jednim drugim. Zatim, pravda je vaga, kako stoji u mnogim ajtima, vaga Allahova na zemlji preko koje slabi uzimaju svoje pravo kod jakih. Mazlumi, onima koji učinio nasilje, nasilje, odnosno nepravda, od onih ko, od zlomčara koji, koji, im čini nepravdu. Ka, u, u jednom od ajeta i suri Ar-Rahman Allah kaže A nebo je digao i postavio terazi. Dakle, ovdje, to je ta vaga. Allah spominje ovdje vaga znači dakle, sredstvo pomoću koje se pokazuje i pokazuje pravda, odnosno nepravda. Dakle, tragovi tog vaganja će ostati ostat, ostat, i oni će dati da, da svoje posljedice, pozitivne, ili negativne. I nema čovjeka, nema čovjeka na zemlji da ne voli slušati o pravdi i da, ne, i, da, ga, ne impresi, da ga ne impresionira pravda. I pravedan čovjek. I pravedan čovjek, pravedan. čovjek i pravedan postupak, on ostaje zadivljen tim postupakom, mm. makar sam bio nepravedan. Makar sam bio nepravedan. Evo videli smo znači da je e jedan od principa na kojem je zasnovana naša uzvišena vjera, pravda i pravednost. Koji su to kuranski ajeti, da kažemo ovako najeklatantniji, koje možemo navesti za ovu potrebu, koji ukazuju, da kažemo, na, na, na pravidnost, na bitnost pravednosti? Naravno, zbog toga što je pravda, što je na pravdi utemeljen život, Allah Đelešanu u Kur'anskim u Kur'anu na mnogim mjestima spominje, spominje pravdu na ovaj ili onaj način, u ovom ili onom kontekstu. Mi ćemo spomenuti samo neke ajete. Jedan od njih je ajete sura Ennah, broj 90, koje ga naši hatibi sa, sam, sam ne samo ovdje kod nas, nego u čitavom islamskom svijetu, uči, da ne kažemo stoljećima, godinama stalno na, na hutbi ponavlja sam imberi sa tog časnog mjesta ponavljaju ovaj kuranski ajet. Inna Allaha ya'muru bil'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi Poznat ajet svim onima koji posjećuju posjeću džamii. Znači suša muslimani koji idu na džumu redovno za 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 u 10 navrata nekodu na džumu naučili naučili ovaj ajet uh, Kur'an. Možda zahom. mnogi ne znaju što znači njegov Eto, njegov pijen. Allah zahtijeva pravdu. Allah naređuje pravdu bolje bi tako bilo prave. Ili da kod nas je pravilo da Allah da se svačije pravo poštuje i da se dobročinstvo čini, da se, do, da se dobro čini i da se bližnjima udjeljuje. A razvrat i sve što je odvratno i nasilje zabranjuje. Dakle, ovaj kuranski ajed, kako kažem na skućanci, nije ostavio ni jedno dobro djelo da ga nije spomenuo a samo su dvije stvari osnovne spomenute. Dakle, osnova dobročinstva, osnova lijepog ahlaka, osnova bogobojaznosti takval, uh, uh, adl, pravednost i, i dobročinstvo. Uh, I vrijednost naredbi se ogleda prema onome, gleda pre, uh, u, odnosu na onoga ko, ko naređuje. Koje, ko Izda je izdaje naredbu? Ko je izdaje naredbu? Ovdje Allah Čelešanuhu naređuje muslimanima i muslimankama pravednost, odnosno naređuje lijep ahlak naređi lijep ahlak i pravednost je dio tog ahla, pravednost je dio tog ahlaka. Uh, možda bi bilo dobro u kontekstu uh, uh, komentara na ovaj kuranski ajet momenti predaju uh, kada je uh, poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Muaza Džebela uh, u Jemen kao kao daju kao misionara koji će pozivati u islam je poznat događaj uh, kaže Muaz ibn Džebel, naredio na je selem, da, da pripremi svoju jahalicu za, za putovanje u Jemen, a onda mi je, kad sam došao pred mesečit, spreman, da idem za, za Jemen. Uzeo me za ruku. Poslanik sa selam to radi na najljepši način poza šalje čovjeka sa, veliki, sa velikim zadatkom. Krupan je to zadatak. Da poziva ljude koji nisu muslimani, da ih poznaje sa posljednjim Allahim poslanikom, sa oposljednjom Allahom objevom i tako dalje. I kažem muaze, preporučujem ti bogobojaznost. Prva stvar je bogobojaznost, a pravednost je sadržana u bogobojaznost. A kval stvar je stvari kompletna vjera. Istinit govor. To Ist... je islam. Mi kad govorimo o pravednosti, kad govorimo o ovim osobinama, govorimo u stvari o islamu, o praktično, praktičnoj primjeni islamskih principa, islamskih propisa. Ispunjavanje ugovora, izvršavanje emaneta, ostavljanje izdaje. Nemoj nikad biti od onih koji, koji će izdat da li ugovor, da li bilo šta drugo. Samilost prema siročetu, prema jetimu, čuvanje prava komšije, razmišljanje o Kur'anu, savladavanje u srđbi, poniznost, nazivanje selama, blag govor uh, i, i, i dobro djelo. Zatim kaže čuvaj se da ne uvrijediš i nikada ne opsiješ ni jednog muslimana. Da u laž ne utjeriješ onoga koji istino ljubi i da ne smatraš istinu onoga koji ko, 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 je la, ko je lažu. I čuvaj se nepokornosti prema pravednom vladaru. Odnosno nepokornosti pravednom vladaru. To je upozorenje poslanika sa sve svema znađa jedna od ovih lijepih osobe iz tog vasijeta se zaključuje dakle, da, da nama Islam naređuje lijep ahlak, odnosno ponašanje koje ćemo izgraditi slijedići Kur'an Kur, kur i Sunnet. Kur'an i Sunnet nisu uh, samo uh, ibadet, nisu samo ibadet, nisu samo namaz, post, zekat i tako dalje. Nije samo obredoslovlje, nego kompletan život vjernik i vjernice trebaju da izgrade na Islamu. To je recept za sva vremena i za sva društva. Odlično, baš tako dakle aktuel, jer je Allahova objava gospodar svjetova stvoritelj zna šta treba čovjeku u svaku, u svakom vremenu na taj način ako musliman izgradi kroz ove osobine kroz ove vrijednosti kroz ove vrijednosti svoj život i ako se ovako bude odnosio prema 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 životu i prema društvu prema drugima prema drugim ljudima onda će onda će on ostaviti pozitivne tragove međutim ako mi svedemo naš namaz našu vjeru naš islam na nekoliko rekata namaza dnevno to je opet u našu ličnu korist. To je samo za nas. Na post uz Ramazan, na, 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 na i tako dalje, na, na, one, na one ibadete koji su naređene nama lično od Allaha džel lešanuhu, to je samo za nas. Onda je teško da možemo ostaviti, to, to ne ostavlja na, na, ljude, na ljude trag. Koliko ostavlja ahlak, odnosno naše ponašanje, to je dokaz koliko smo razumijeli vjeru i koliko je primjenjeno u našim životima. Jer u kontekstu govora o pravdi, islamski učenjaci kažu vjera, odnosno život ili ahiret i dunjalog temelji se na, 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 četiri vrste ljudi. Oni su osnov za, za, pravedan, za pravedan život, za prosperitetan život. Učenjak, alim, koji radi po onome što zna. Zatim, neznalica, onaj koji ne zna, ali koji ima želju da uči, dakle, ne izbjegava da uči, hoće da uči, ne zazire od učenja. Zašto? Zato što mu je alim uzor alimu, ovaj alim zna i njega i primjenjuje to što zna i onda postiče njega da i, da, da, da i on uči. Bogataš koji ne škrtari onoma što mu je Allah dao i siroma koji ne prodaje svoja hiret radi Aloka. Znači, to su četiri stvari. Ako alim bude učio, a ne bude primjenjivo ono što zna, onaj koji ne zna izgubit će volju za učenje. Reče, vidi ovoga, zna. Nećemo zna. biti autoritet. Nećemo biti autoritet. Zna, a ne radi po onome što zna. Kakva je to pravda? Kakva je to pravičnost? I kakav je na autoritet? Kakav je to ahla? I kakav je to islam? Ako bogataš bude škrtario, škrtar, sa blagodatim koje mu je Allah Đelešanohu dao, onda će siroma, kao što se danas dešava u našem društvu, prodat neke muslima, nek se deklariše kao muslima, prodat će dušu šeitanu samo da ne bi bio ponižen da bi imao krov nad glavom, pa će posegnuti za raznoraznim grijesima da, da ne bi morao da prosi, da ne bi morao da, da, onaj, da čini nešto što, je, što, što će poniziti njega kao ličnost, kao, kao, čovjek. Iako čini grijeh, ali ne, voli to poniženje. On će da bi imao krov nad glavom, da bi imao šta jest, da bi imao on i njegova porodica, on će posegnuti za grijesima. Zato što se nepravedno prema Allahom odnose ove, ove druge ove skupne ljudi. Zatim, uh, Kur'an ukazuje na pravednost prema svim ljudima je vrlo bitno. Znači, pravednost je kad te opća kategorija odnosi se na na sva stvorenja. Ne poznaje Bože Apsolutno. Kaže uzvišnje u suri An-Nisa u 135. ajetu Audhu billahi minne shaitan ar-rađim Ja iuha alladina manu kunu qawwamina bil qisti shuhedaa lillahi wa lau ala anfusikum evili validejni vala akrabin. Ovjernici budite uvijek pravedni i svjedočite Allaha radi pravedno, pa makar i na svoju štetu i na štetu svojih bliži i, svoj i svoje, svoje rodbine, odnosno, odnosno svoji, svojih roditelja. Dakle, uh, uh, dakle, uh, Muhammed s.a.v. kada je poslao Abdullah ibn Rawahu, šta to znači, Koliko, kaka, kakav trag ostavlja to na ljude? Kad smo mi pravedni u svakoj situaciji, prema svakom čovjeku, bio nam uh, uh, rođak ili, ili, ili bio nepoznat čovjek bio nam prijatelj, bio nam, bio nam neprijatelj. Abdullah ibn Ravaha je otišao na Hajber, poslao ga poslanicu sallallahu tamo su živjeli jevreji da, da procijeni da procjeni palmovike njihove bi koliko koliko će plaćati platiti porez. I onda su njihovi njihove glavešne izišle pred njega i ka hoće da ga potkupe da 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 procjena bude manja. Mi ćemo tebi dati, nije problem. Na, ali samo na, napiši manji procena da platimo manji porez. Kaže Abdullah ibn Rawaha, radi Allah nam poznati, Ashab Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. E, tako mi Allaha, ja vam dolazim od meni najdražeg čovjeka. Od Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. On me, on me je poslu. A vi ste mi najmrži ljudi jer ste ubijeli Allahove poslanike. Niste mi najmrži ljudi zato što ste takvi, što, ta, što, što ste jevreji, nego što znamo vaša djela. Što izdajete ugovore i tako dalje. Mrski ste mi zbog toga. Ali me ljubav prema Allahovom poslaniku i mržnja prema vama, prema vašim zlim dijelima, neće namest da budem nepravedan. Neće namest da budem nepravedan. Tada, su, kad, kad su čuli te riječi, ove glavešne su kazali, na ovome opstoje nebesa i zemlje. Iako oni to znaju, hoće da ga podmite, hoće da, da, da ga podkupi. To je islam. To je islam koji se mora pokazati u praksi, u našem, u našem životu. A kad ga nema, onda, Imamo posljedice. Imamo, posljedice kakve imamo. Ljudi, ljudi koji se deklarišu kao muslimani, kao vjernici, koji klanjaju namaz, koji obavljaju određene, određene ibadete, ali nemaju ovih svojstava, nemaju osobi, osobina. Onda su loš primjer. Onda su loš primjer i onda stvaraju lošu sliku o islamu, tako, o islamu također. Zatim, Kaže uzvišeno u suri An-Nisa također u 58. ajetu Inna Allaha je amurukum an tuaddu emanati ila ahliha Allah vam naređuje da emanete date onima koji su, koji su, koji su dostojni tih emaneta. Wa idha hakamtum baina an-nasi tahkumu bil adl. A kada među ljudima sudite da sudite pravedno. Da sudite pravedno. Komentari kom, komentarišući ili komentirajući ovaj ajet uh, poznati učenjak uh, Šehid Said Kut rahmetullahi alejhi kaže što se tiče suđenja ovaj kuranski ajet dakle podrazumijeva potpunu pravdu prema svim ljudima. Prema svim ljudima, Ne samo pravo muslimanima. I to je pravo svakog čovjeka samim tim što je čovjek. Dakle, je njegova ljudskost. A čovjek je kod Allaha Đalšanom velik sam po sebi. Sam po sebi. To je krona Allahovog stvaranja. I svaki čovjek je potreban pravde i pravičnosti. Mi, mi nekad, zavisno u kakvoj situaciji živimo, ljudi nekad ne žive u, u, žive u svojoj matičnoj državi žive u drugoj državi sa drugim ljudima koji ne poznaju, koji nisu nerođaci, na ne uopće i ne poznaju. Međutim, ako u toj državi, a mi smo se također uvjerili u to, ako u toj državi vlada pravedan sistem, posto i ako postoji pravda. On se osjeća sigurno bez obzira što je daleko od svoje od svoje domovine, što je daleko od svoje porodice i tako. Ali lepomo je, lepomo je Osjeća mu je blagodat, je osjeća pravednosti. blagodat praved, pravednosti i ne samo to, nego želi da da mu se pridruži da bi da bi se osjećao još ljepše i u u, u takvom ambijentu poziva i gleda da i njegova porodica i njegova rodbina dođu da žive u takvom ambijentu. Uh, također je jedan slučaj kad je riječ o tome šta znači pravednost kad se ona primijeni, koliku smirenost, koliku sigurnost ulijeva kod, kod svih ljudi. Slučaj koji prenosi Sejdvin Musejje, muslimani musliman, musliman se parnični pred halifom Omerom, radijallahu talan, I Omer na osnovi iznesenih dokaza je vidio da je pravda na strani na strani Jevreja i presudio njegovu korist. Pa radostan, sretan zbog toga, rekao je tako mi Allaha presudio si po pravdi. Umaru je bilo krivo što mu to, kao da kaj hoće da kaže nisam očekivao pravdu, ali dobio sam je. Ma ljutio se na njega i kaže što si to rekao? Zašto si to rekao? Kad znaš da ću ja presuditi po, po Kur'anu i Sunnetu. Živiš tu u Medini, živiš, živiš, živi, živi, živi s nama i znaš da sam ja pravedan. On mi je odgovorio, kaj rekao sam to zbog toga što kod nas u Tevratu stoji zapisano koji god kadija vladar kadija sudi po pravdi s njegove desne i s njegove s lijeve strane stoje meleci i oni ga bodre podstiču podstiču, ukazuju mu na istinu, na doka, na, na, dakle pomažu mu da, da donese, pra, da donese da uh, pra, pravi, pravi zaključak, da donese, da, da, presudi, da presudi po istini. Dok god se drži, dok mu je god iskren nijet, dok god želi da uspostavi pravdu i da presudi po pravdi, kada on odluči ili ako je već zanijetio da presudi, naumio na, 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 na da presudi u korist nekoga koga on više voli i tako dalje, meleke odlaze od njega. Meleke nesta. Nema više te podrške koliko ona takođe bitna za sve ljude. Muslimane, ne nemuslimane. Govorimo sad o muslimanskoj državi. Imam Evza i spominje slučaj halife. Znači, ali posebno je bitno to potencirati. Znači da nema veze u kontekstu pravde. Znači, da li se radi o ljudima, znači, to je posebno bitno danas, zato što možda neki ljudi misle da, je, da, je, da su principi islama, možda imaju pogrešnu percepciju da su principi islama eksplicitno usmjerni prema pripadnicima isla, islamske, islamske vrispovinci, što je potpuno pogrešno, vidimo ovdje kroz ove primjere koje ste navjeli da... Pa to su, to su, to su predrasude koje, koje uh, zlonamirnici uh, svjesno i namjerno proturaju i šire. Kompletna povijest islama, ne možemo možda kazati kategorički kompletna, ali uh, u, u, suštini uh, uh, islamska vlast od poslanika sve sellem pa kasnije preko pravednih halifa uh, u vrijeme Omara ibn Laziza, evo navešemo primjer Omara ibn imam Evza i spominje, on je bio, njega smatrao i petim pravednim halifom. Dakle, čovjek je za dvije i pol godine uspostavio pravdu u kompletnom islamskom carstvu od od Kine do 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 okeana proslao se islamsko carstvo. Znači, nažalost, protrače mandate, ali Boga mi... Za dvije, Nesku... po, za dvije i po godine se ne imala kome dati sadaka. Ljudi su išli, mučili se, podijed, kad se sakupi zekat i, i, iz, i iz sa rekatul fitrom ljudi od, idu, za, po, bili su zadruženi posebne Nel, skupine ljudi Nel, da podijele to. Išli su prema Iraku, prema Šamu, u, u sve krajeve Islamsko, Islamskog carstva, nisu mogli naći porodice i čovjeka koji je siromašan, koji, koji hoće se dakle knjigu. I kad imam Evzaji spominje, kad na džanaze njegovoj, milijonska džanaza bila, kada je, kad je preselio omredno naziz, vraćao se sa džanaze i vidio je skupinu kaluđera, kršćanskih svećenika stoje. Ova, jedan, kad, se, kad su se pozdravili, Vidio da je da, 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 je se umio plaćući, dakle, brada mu je natopljena na suzama. Pa ga pita me, zašto plaćiš ti? Nije on tvoje vjere bio. Nije bio. On je bio musliman, ti nisi musliman. Kale, šejih, ja ne plaćem zbog toga. Pošto im je on poznao ja, i mama ja ne plaćem zbog toga što je on moj ili što nije moj, nego plaćem zbog svjetla koje je otišlo sa njim. Nema više. Oni se osje... Mi osjećamo da se nama gubi sad lop pod nogama. Jer prije, prije halifa prije njega nije postupao kao što on postupao. Šta znači ta pravda? To je, on je bio simbol Islama. su vidjeli... On, je bio živi Kur'an koji je... Koji je uh, upravo tako. On je bio živi Kur'an koji je hodio poznan. Zato ga porede sa Ebu Bekrom, sa Omerom, sa... Omer je njegov djed, odnosno pradjed. Radi Allah. I čak su mnogi kršeni njegov kabur. nazive, kad bi naišli, govorili bi kao ovo je kabur prijatelja. Zato što je on to zaslužio. Kabur prije jer je zaslužio svojim ponašanjem, svojim odnos, odnosom, odnosom, odnosom prema njima. Zatim, kuranski ajat. Ja ihurledin amenu kunu kavu amine lil lahi šuhada abil kist. O vjernici dužnost prema Allahu izvršavata i pravedno svjedočite. Wala jeđi men nekuma šene anu komin ala alla ta'adilu. I neka vas neprijateljstvo koje prema nekome osjećate ne navede da nepravedno postupi možete biti možete biti s, s nekim u zavadi možete može vam biti neko neprijatelj. ili neko manje drag ne manje drag možda vas da, da vas da vas mrzi ali ne smije, kako kaže imam etaberi u svom tefsiru ovaj ajet za ovaj ajet o kao da hoće Allah da kaže ovi koji vjerujete u Allaha i njegovog poslanika neka jedno od svojstava vaših bude pravedno svjedočenje sve je jedno radilo se o vašim prijateljima i vašim neprijateljima nemojte svjedočiti samo pravedno i nemojte se osjećati samo s ljudima koji su vam prijatelji, koji su muslimani, nego sa svima, s muslimanima i s muslimanima, bez obzira ko on bio, roditelj vaš, sin vaš, kćirka vaša ili rodbina bliža ili prijatelji ili neprijatelji. Kad je u pitanju suđenje po pravdi, morate biti pravedni. Kad je došao jedan musliman, muslimanski vojnik od halife Omera da uzme svoju vojničku plaću, Omer ga je prepoznao, on je još u džahilije, to predislamskom dobu, ubio Omerovog brata. I kad ga je Omer vidio, čim, ga je ugledao, uh, namrštio se. I ja ono mu rekao u lice kad je došao, kad je tako mi Boga, ja tebe ne mogu voljeti, ja tebe mrzim. Ali musliman, vojnik koji je došao po svoju plaću, nije se dao zbuniti. Kaže on halifa Marija, Amirul mu'minin, hoće li ta tvoja mržnja uticati na ostvarivanje moga prava kod tebe. Kaj neće tako mi Allah. Kaj, ja onda ne marim za tvoju mrži. Mene to, mene to ne zanima. E, što te, volio bi naravno da me voliš, ali ako je to tako, ako ćeš ti biti pravedan, i u svojoj mržnji, ako ćeš pravedno postupiti, miran pravedno, pravedno postupiti. Ja, ja, sam, ja, sam, ja sam miran, ja nemam, nemam potrebe da, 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 se, da se sikiram. Ili kao što je došao jedan ashab Ali radijalatno je kaže mu, ovo vođo pravovjerni, u vrijeme njegovog hilafeta, kada bi ti došla dvojica parničara, dvojica ljudi koji se spore oko, nečega da im presudiš. Jedan te voli više od svoje porodice, više od svoje djeci, a drugi te mrzi toliko da bi kad bi imao priliku ubio, ubio, ubio bi te bez, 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 imelo razmišljanja. U čiju bi korist presudio? Kakvo je to pitanje? Kada bi presuđivo u svoje ime, naravno da bi presudio u korist ovoga koji me voli. Ali ja sudim u Allaha Đalešanu. I ta mržnja nečija prema meni ili moja prema njemu neće me namesti da presudim, da presudim nepravedno. Upravo se u ovom ajetu spominje dakle, da vjernik i vjernica, to je to svojstvo njovo, ne smiju se u ime Allaha bojati ničijeg prijekora. Ne smiju naginjati bogatašu i u njegovu korist svjedočiti radi njegovog bogatstva svjedočit u korist vladara, u korist neka, nekoga koji je na poziciji, samo zato što se boji da ćemo našto... Na, znači, u ime Allaha nema straha od prijekora bilo čije kad je pravo dopitan. Ili odbaciva i romaha nekog koji je nepoznat u društvu zato, zbog toga što je, što je, što je u, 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 u takvoj poziciji. Možda samo ovdje da kratko prokomentarčamo pro, pro, pro profesora vezano za to svjedočenje, odnosno da kažem stavljanje, govorenje istine u kontekstu. Mislim, da li se to odnosi samo na ono klasično suđenje koje se odnosi na suđenje ili je to ipak kroz svakodnevni život? Jer mi svakodnevno dolazimo situaciju da kažem da moramo posvjedočiti u nekim situacijama, pa je poželjno da musliman naravno bude, a svako od nas dođe u toj situaciji da kaže da, da mora opisati nekoga kao takvog, kao takvog, kao takvog, da pravedno kaže o njemu, iako je to nije klasičan onaj sud koji je. Koji je... Naravno, naravno ne, odnose ne se samo na, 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 na suđenje pred, pred, pred sudijom, dakle, u, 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 u sudnici, nego u svakodnevnom životu. Kad, dakle, eh, najveća, najveći džihad, kaže poslana Srba, je, je, je reći istinu pred nepravednim vladarom njemu u lice, njemu u oči kazati. Posebno javne ličnosti podliježu tome. Oni koji obnašaju određene funkcije, direktoru firme, presjedniku države, presjedniku općine, sudiji i tako dalje, onome koje je nadređen, koji ima nekakvu ulogu, ulogu u društvu. Ne smije to biti bit, iznošenje onoga što nije, iznošenje neistina o njemu, ali pravedno svjedočiti jer to će popraviti odnose, to će donijeti, donijeti mir u društvo i prosperitet u društvo. Bez takvog svjedočenja, vidjet ćemo kasnije kad budemo govoriti upravo o što je rekao poslanje sa tome, to, će, to stvara haos i nemir kod svih ljudi. Posebno je to poželjno kod ljudi koje ste uglavnom vi spomenuli, tih kategorija ljudi koji imaju neku, da kažemo, vlast u svojoj ruci postavljaju da se kod njih nađe. Evo sad spomenuli ste ukratko, čuli smo nekoliko prelijepi ajeta i primjera koje ste nam naveli iz života prvih generacija. Kakve su poruke Allaho poslanika ali sada na temu pravednosti? Nekoliko osnovnih hadisa koje bismo mogli spomenuti za jednu ovakvu priliku. Naravno, Muhammed s.a.v. je sallam, sallam, sallam. na temelju Kur'ana i kao Allaho poslanik i kao pravedni sudija. Onaj koji je primijenuo Kur'an u svom životu u, medinsko, u, medinskoj zajednici stalno upozoravao ashabe i sve ljude na, na pravednost. Između mnoštvoje hadisa, poslanik sa salim, na, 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 tu temu. Uh, ja, ja bih u ovom priliku samo spomenuo neke koji su vrlo karakteristični za, uh, da, da bi mogli izvući pouku, pouku iz tih hadisa. Kar je poslanik sa salim, Allah će nas po, poznati hadis koji, koji je mu tefekun, odnosno koji, koji bilježi Buhari i Muslim. Uh, Allah će na sudnjem danu u okrilje svoje milosti ili u svoj hlad, kako stoji, stoji u hadisu, kad ne bude drugog hlada, kad ne bude drugog spasa na sudnjem danu, sve, su, dakle, sve, su opcije, sve opcije su potrošene. Ljudi pred pravednim sudijom, pred gospodarom svjetova, Allah će tada zaštititi, staviti u svoj hlad sedam onih vrsta ljudi ili kategorija, između ostalog, pravi, na prvom mjestu je pravedni vladar. Pravedni vladar, jer je to zaista veličanstvena osobina. Zatim, pravedni vladari ili pravedni ljudi, kako se ne kod Allaha će biti na mimberima od nura, od, od, od svjetla, s desne strane gospodara svijeta, oba dve njegove strane su desni, uh, uh, oni koji su bili pravedni u svom vladanju, u suđi, u suđenju, u svojoj porodici i prema onima koji su bili, koji su bili potčeni bez obzira, bez obzira kakve su oni funkcije vršene. Takođe kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji Tirmizi, najdraži Allah i najbliži njemu biće pravedni vladar na sudnjem danu. A najmrži Allah i najudaljeniji od, od njegove milosti i najgoru kaznu će kušati onaj koji je bio nepravedan kao, kao, kao vladar. A zatim, hadis koji ga je prenosio Ebu Hureyra radijallahu tamo kojim kaže poslanih sada sad pravedne, pravedne vlasti, sad pravde, draži Allahu Đerlešanu od 60 godina dobrovoljnog ibadeta. A sad nepravde, sad zuluma, teži je kod Allaha je nego 60 godina provedeni u griješ u griješenju u, u drugim griješima mimo toga nema to, to je iz ovog hadisa zaključimo šta znači pravda šta znači nepravda dobrovoljni ibadet misli se ne na nafile bilo koji je dali namaz post i tako dalje 60 godina kad bi se stavilo na, na jedan ta svagi jedan sat pravde je prevagnula bi pravda zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem U hadisu koji je bliži imam bezari i nema ni jednog čovjeka koji je bio nadređen, makar desetorici ljudi, skupnije od deset ljudi, a da na sudnji dan neće doći okovan ili svezani ruku na potiljku ili osvezanu okove i ti okovi bit će oslobođen tih okova o, o, te okove će osloboditi njegova pravda ili će ga uništiti njegova nepravda ako je bio, ako je, ako je bio nepravedan. E, zatim, Uh, također u hadijskom vizirom Ahmed ibn Hibban, kaže je poslanih sallam, i pravedan sudija će na sudnjem danu poželje da nikada nije presudio nikome između dvojice ljudi, parničara, makar oko najobičnije datule. Jedna datula, dakle. Poželje će da nikada nije presudio nikome. Zato što će biti pozvana odgovornost. Pozva, pozvana odgovornost, a mi ne znamo kako će nam biti presuđeno kakvi su motivi kod nas bili i tako dalje. Čak ako smo pravedno, pravedno ako smo imali pravedne motive, a možda uh, i, i nijete, možda, možda ipak nismo presudili po pravdi. U suštini pravedan sudija koji ima ispravne, ispravne namjere, ali možda nije pravedno presudio, poželjeće da nikada nije presudio. A kamo li oni koji namjerno, svjesno sude, sude a, nepravedno i ustraj, ustrajavaju to. Evo vidjeli smo kroz ovih nekoliko primjera, posebno me je to da e, su islamski principi razasnovani na, na tome da se prednost zdraje e, društvu. Kroz primjere vladara, Kjer smo spomenuli dva, dva hadisa u kojima se govori da će jedna država posebno u staviti pravedne vladare vjerovatno zbog toga što to ima veći utjecaj i širi nego na pojedinačnom, na, na pojedinačnom nivou. E, a kakva, kako, kako, kako islam, odnosno islamski principi, izvor Kur'ana, e, Kur'an gledaju znači, na tu kategorizaciju, da li, e, kako se kategoriše znači, pravda, prema kojim ljudima se posebno treba biti pravedno, e, kako s, s, s tog aspekta možemo progovoriti onaj, nekoliko savjeta? Pa što se tiče tih kategorija, dakle, pravda se mora primijeniti u kompletnom životu mogli smo kazati prije svega čovjek mora biti pravedan prema Allahu dželešan. To se misli zato što i ranije smo govorili znači da svaki musliman gleda u odnosu prema Allahu dželešanu, prema sebi, prema svojim bližnjima, prema malo da pojasnimo te neke te neke. I, i to je osnova. To je osnova jer muslimani muslimanka uređuju svoj život kompletan i odnos prema životu i prema drugim ljudima u odnosu na, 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 na gospodara svijetu. A ona je što znači biti pravedan prema Allahu Đelešanu? spoznati gospodara svjetova, izvršavati ono što je Allah naredio u svojoj objavi jer je to dobro za nas, a ostaviti ono što je, što je Allah zabranio, zahvaljivati Allah na blagodatima onako kako je Allah zadovoljni i kako, kako je naredio. Ona je ko se bude tako ponašao i ko bude pravedan, ko da Allahu njegovo pravo, a najveći je Allahu pravo kod njegovi, ko iako je Allah neovisan od, svoj, od, svojih, od svojih stvorenja, nema sumnje da on biti pravedan i prema, i prema stvorenjima. Ko da pravo stvoritelju, on će sigurno biti pravedan i prema stvorenjima. Zatim, pravednost prema ljudima, prije svega prema njim najbližim, prema svojoj djeci, prema svojoj porodici, prema bračnom drugu. Zbog nepravde i zbog zuluma, koliko je danas brakova razorano upravo zbog toga. Zbog nepravde muža prema, prema suprugi ili, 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 ili obrnuto. Zba, zatim, pravednost prema djeci. Došao je čovjek poslaniku, salallahu a salam, i kaže, Allahu poslanići, ja bih želio da mi ti budeš svjedok jednog ugovora koji ću ja potpisati, odnosno jednog e, uh, uh, testamenta, vasijeta, pa hoću da oporučim i da dam uh, kao poklon uh, jed, uh dio i svog svom sinu. Kažem poslana sa srlem, koliko imaš djece, imam toliko djece, hoćeš svima dati isti, isti, poklon, kaj neću, kaj ja neću biti svjedok nepravde. Ja neću biti svjedok nepravde. moraš biti pravedan pravedan u svojoj porodici, pravedan prema djeci, ne smiješ davati prednost jednom djetu na muškom, na ženskom, bez obzira što si im ti roditelji. Si im ti je. samo na, na, taj način se stvara harmonija i u porodici. Ako djete vidi nepravdu, a i, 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 i ako, i ako djete voli svoje, svoje roditelje, odnosno roditelji vole svoju djecu, ali ako malo samo osjeti da im se čini nepravda, nastaje, nastaje, nastaje pometnje i haos, a, haos u porodici. Tu je naša pravednost na stalnom testu, ja bih rekao. Upravo, upra, upravo, upravo tako. Upravo tako. Pa na, na, mi smo na životnom ispitu stalno. I kad je u pitanju pravednosti, kad je u pitanju skromnosti, kad je u pitanju darežljivosti, istine ljubivosti i tako dalje, upravo zbog toga o tome i govorimo da bi podstakli sami sebe prije svega a i druge da a, a, ako jer pravim i svakodnevno pravimo greške svakodnevno pravim ali nije problem napraviti grešku problem je, problem je kad čovjek neće da prizna da je pogriješio i neće da se vrati Neće da se vrati. A svako od nas posreće, pada i, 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 i ustaje. Zatim, pravednost uh, učitelja, profesora, nastavnika prema, prema djeci, prema učenicima, prema, prema studentima. To je ono o čemu se danas masovno priča, o čemu se masovno govori. Zbog toga nastaje haos u društvu. I zbog, uh, uh, kada bi, kada bi samo to pokušali trebalo bi nam mnogo vremena da samo a, a, o tu temi. o toj temi da da nju elaboriramo na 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 pravi način kroz prizmu islama mi, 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 mi govorimo govori, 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 govori o tome ja jer jer nepravda tu uh, nepravednost uh, profesor ima ili roditelj kolega je ili pri kućni prijatelj sa nekim profesorom, nekim nastavnikom odma se čini medveđa usluga nije to nikakva usluga dijete koje ne zna tičeš njega pustit pustit ćeš ga da prođe, sutra će ona završiti fakultet, vršit će neku dužnost, bit će ljekar, bit će, na ovoj onoj funkciji. Nije sposobna za to. I za to nastaje, za to sta... zato nastaje, zato nastaje, zato nastaje, haos u društvu. Zat... zatim, međutim, iz ovih kuranskih ajeta i hadisa, poslanik sa vselem, ipak se uh, naglasak najviše stavlja na, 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 nadređeni. Dakle, pravednost ljudi koji su vladari, koji uh, su šefovi, koji su direktori, koji su sudije i tako dalje. I ona, dakle, od nje zavisi, od nje zavisi uh, prosperitet kompletnog društva i kompletne, kompletne zajednice. Uh, uh, vladar kao vladar u islamu i po islamskom učenju, u stvari on treba da bude sluga narodu. On treba da bude sluga narodu. Ako, ako, nije, ta, ako nije to, jer to je teret, to je mane za koje će se odgovarati. Nažalost, kod nas je se danas vlast shvatila samo kao, kao uh, dobar način da čovjek uh, prosperira u dunjaloškom životu, da sebi, o sebi i svojoj porodici obezvijedi uh, uh, dobre prihode, dobar život, konforan život i tako dalje i njega ne interesuje ništa drugo. Njega ne interesuje ništa drugo. A pogledajte kako što kaže Omer Radjelanova. Kada bi koza u Iraku slomila nogu, Omer bi bio kriv. Sve subtilnosti kako Omer doživljava, doživljava svoju vlast, svoju, svoju vladavinu. To je, to je taj emanet. I on, ako, a vladar ako neće, vladar treba bude prvi koji će, koji će u korinu sasjecati korupciju, nepotizam, nepravdu, zulum koji, koji neko drugi čini. Ali ako je on izvor Nažalost kao što je kod nas danas, ako je vladar izvor te nepravdi, nepotizma, korupcije, mita i tako dalje, šta možemo očekivati od drugih? Šta možemo? Očekivati? Halifa Omera radijallahu ta'ala. Dakle, ćemo se već smo spomnjali nekoliko primjera, ali zaista je zanimljivo jer on on je poznat u povijesti kao pravedni vladar. Izme bez obzira što je bio vrlo strog, ali je poznat bio po svojoj pravdi. Bio je u posetu Šamu u posjeti Šamu kao halifa i vratio se i sad odmah on iskoristio priliku da vidi kako narod živi u Medini dok je on otišao je sam bez ikakve pratnje i sreo jednu staricu i poselamio je i kaže jesi li išta čula za Omera kažu da se vratio živ i zdrav. Ona ne zna, ne zna njega. Iz Šama ona mu kaže Allah ga ne nagradio. Kaže Omera zašto? Kaj je tako mi Allaha, od kako je postao halifa, nikad od njega nisam dobila, a starica, sama živi, nikad od njega nisam dobila ni dinara, ni dirhema ni zlatnika, pošto dinara je bili zlatni, dirhem i srebrni, srebrni novac, konj. Onda Omer kaže, pa dobro, možda Omer ne zna, kao halifa, ne zna za tvoje stanje. Kako ti živiš, kad bi znao, sigurno bi te pomogu. Onda va mudra starica muslim, kako razumijeva islam, kaže, subhanallah, ja sam mislila da čovjek, bilo koji ne može, musliman, ne može postati vladar i ne može biti vladar, a da ne zna kako mu pojedinačno živi svaki njegov podanik od mašika do magrebe. Onda je Omer zaplakao i sam sebi rekao osoba, Omer je teško tebi i ova starica je mudrija od tebe. I onda joj kaže, a ja bi zbog našeg halife, da, ga ne, da, ne bio, da ne bi halifa bio u propaštenju na Dunjalku i na Ahiretu, da ne bi odgovarao pred Allahom za ovo, ja bi želio da, ga, da taj zulum koji je prema tebi i nepravdu učinio, da, da je otkupi. Kažem na sada se ti izigravaš sa mnom. Ja nisam tako je Allah. I na kraju se dogovorili da on otkupi tu nepravdu koju je Omer učinio za 25 zlatnika. Dok su oni to razgovarali, naišli su Ali radijalatani radi i Abdullah i Mas'ud i, I nazvali su selam i kažu salamu alaikum, ja emirul mu'minin. Oslovili su ga sa emirul mu'minin. Tada je tek starica shvatila kome se radi pa je se onda uhvatila za glavu i kaže subhanallah, teško meni, kaže ja sam u oči, u, u lice vrijeđila <laughs> na halifu muslimana. Kaže, Omer, ne boj se. Onda je uzeo jedan komad kože i napisao, kaže vas dvojica doćete, budite svjedoci. Kaže, ovo je ugovor uh, koji potpisuje Omer halifa muslimana i preko kojeg, u kojem stoji da je on otkupio taj, taj zulum učinjen prema toj toj stvari za 25 dinara. Ako ja umrem prije vas, stavite ovu s mojim čefinima zajedno da svojim sretnim Allaha Đalašanu. To je, to je... Uh, uh, Dakle, kad, kad halifa, kad vladar gleda da svaki vid nepravde je sasjeća u korijenu, da se brine o svojim podanicima, da im olakša, ne da oteža, da ih ne eksploatiše, da se ne iživljava nad njima, da ih ne čini zulum, i, ta, i ta, da, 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 da gleda da se rasporedi, rasporedi po, po tim resorima koji su važni za društvo, najsposobniji ljudi, najbolji ljudi, najpošteniji ljudi, onda će biti hajro društvo čak prema svoje porodici jedne prilike došla je uh, njegova kćerka Hafsa naša majka radim, žena supruga poslanika sallallahu Hafsa došla kod svog babi kao halife pošto je čula da je dobio veliki imetak i kaže mu babo uh, ti imaš obaveze prema svojoj porodici pa udijeli nam nešto od toga što se dobio od imetka kao kćeri ja imam obaveze prema vama ili vi imate pravo u mom imetku, u babnom imetku, a ne, a ovo je imetak muslimana. Ti hoćeš da pomogneš drugim muslimanima, a hoćeš da uništiš svoga babu. Ne možeš dobiti iz imetka koji pripada muslimanima. To je, uh, vodile, dakle, to su, to su primjeri uh, u kojima mi možemo tražiti sebe. Da li bi mi tako postupili? Ili da dali bi bliže tako postupo ja, posebno mogu naći sebe oni koji su danas koji obnašaju. i te i te kako odljeđen. u stvari ne mogu sebe nikako mogu se naći u, u, u na suprotnoj strani znači pomoć iz imetka svih građana u državi u, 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 u kojoj oni vladaju a i prigrabiti za sebe ono što njima ne pripada i dati svojima, a a ni blizu neće postupiti kako je postupio Halif Omer takođe ta su pitanju sudije to je kategorija ljudi koji obnaša vrlo važan va, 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 i radi vrlo važan posao. Uspostavlja na taj način pravdu u društvu, sudi po pravdi. I ako sudije budu pravedni, ako nisu sudije korumpirane, ako nisu pošto je pošto je ta profesija sama po sebi e, e, sklona ovoj korupciji Evo, zanimljivo je da spominemo Omer ibn Aziza. Šta je on radio? Kažu da je on davao sudjema ono što, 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 što im može biti za go... mjesečna plata koliko može biti za godinu dana. Da ih ne bi slučajno... Pit, pitao se ga što to radiš ke, da ne bi samo uzimali mito, da ne bi, da ne bi, da ne bi onaj... Uh, uh, Srušili, srušili taj kompletan sistem svoj, svojom nepravednom vlašću i posijali posjeli posijali smut. Jer nema bereketa onda u takvom društvu. kar je poslanik sallallahu tri su vrste sudija, odnosno kadija. Jedan će u džennet, a dvojica će u džehennem. U džennet će onaj koji zna istinu i sudi po istini. U džehennem će onaj koji zna istinu, znači zna dokaze na sudu, ali opet sudi, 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 onaj, po, po, a, nepravedno sudi i onaj koji sudi bez znanja ne možeš suditi bez znanja sjedi i ćeš sigurno suditi suditi onaj e, nepravedan. nepravedno. zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ko od vas bude iskušan e, sudstvom, neka bude pravedan." E, poslušajmo ovaj govor poslanika sallallahu Kako spominje svaki detalj koji se tiče sudije odnosno kad je. Ko od vas bude iskušan? Iskušan. To je, zaista isto iskušenje sudstvom, neka bude pravedan u govoru u izražavanju, u intonaciji svoju, Zatim u neverbalnoj komunikaciji, u pokretima. Da li, da, li, da, li, da to bili pokreti lica ili ruku i tako dalje? Neka ni na koji način, aluzijom bilo kakvom, ne sugeriše na nepravdu. Zatim u sjedenju, Neka zajedno sjedina, na na istom na istom mjestu od dvojica parničara. I neka ne podiže glas na jednog parničara ako to ne čini ne čini i s drugim kad je, kad je to potrebno. Kaže jedan jevre isto u medini došao da se parči s alijom radi elatomu. Pred Omerom kao halifom. I kad su došli, kaže Omer, stani pored svoga parničara ja Abel Hasan. Ne isti rao. u isti, u isti Međutim, Alija je stao, radi Jelohan, stao je pored tog čovjeka, pored Ivrijevskom se Separniću, ali je pocrvenio u licu. Omer je to primijetio. Teško mu je krimo. Kad ka je, ka je, završeno suđenje, prišao mu i kaže što se naljuti. Je se naljuti zbog toga da sam ti ja rekao da staneš pored, pored ovog čovjeka s kojim si se neparničio. Kad nisam tako mi Allah. Nego sam se naljutio zbog toga što si me nazvao pred njim nadimkom koji je meni najdražiji. Na taj način mu kazao počas, rekao se Bul Hasan, nisi rekao Alija. Da ne bi jevreji pomislio kako, je neprav, kako, kako muslimani su da Čak taj moment, taj moment. Ja za tebe na sudu nisam Ebul Hasan. Ja sam za tebe Alija. Što bi da vas znači, stranka, odnosno, o, st str stranka klijen koji, koji je došao da, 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 da se parniči. E, uh, Takođe kad je u pitanju uh, uh, sudstvo, kaže Alija radi Allah na poslama i poslama se u Jemen da, da, da budem sudija, da budem kadija. Pa sam rekao, Allah poslama ja sam mlad. Nisam ja iskusa, nemam iskustva, nemam dovoljno ni znanja. Pa mi je rekao poslanik sallallahu "Allah će te, Allah će uputiti tvoje srce i učvrstiti tvoj jezik, tvoj jezik i ti ćeš pra, po pravdi suditi. I kada se pred tobom budu parnični ljudi, dvojica ljudi, nemoj ni pošto nikada presuditi, a da ne saslušaš obo dvije strane. To je također jedan moment koji, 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 koji je vrlo važan i vrlo bitan, bitan kad, je pitanju, kad je u pitanju sudstvu. to su te kategorije uh, koje, ko, ko, ko koje, je važno spomenuti gdje je potrebna pravda, potrebna je u, cjelokupno, u cjelokupnom životu i ako toga ne bude, onda onda ne možemo očekivati bolji itak u društvu. Evo, čuli smo dovoljno, da kažem, savjeta, poruka, primjera, prelijepi uh, prema svim i prema svemu svakome da kažem i prema onima koji imaju manju odgovornost kao i onima koji imaju veću odgovornost i onima koji donose neke bitne o, bitne odluke za društvo. Evo samo za kraj možemo da spomenemo neki općenti zaključak budući da je tema mislim da se u ovoj temi zaista mnogi mnogi pronaći a posebno zato što je ona a, aludirala na one koji koji donose odluke i koji nadamo se da će svi uzeti neku pouku. Evo samo neki e, zaključak za kraj budući da smo poprilično iskoristili naše vrijeme pa jasno je da bez pravde nema napretka društvu to moraju znat svi ljudi dakle bez obzira bilo bilo ni nevjernici bili nevjernici nema napretka i na kraju čeka loš kraj loš završetak i čeka a, haotično stanje haotičan život svako društvo u kojem u kojem caruje nepravda jer poslanik sa Selem kaže troje spašava troje donosi uspje i spas i na onem ovaj, budućem svijetu a troje upropaštava troje koje spašava jesu pravednost. Prvo pravednost. U srđbi i u zadovoljstvu. To je vrlo važno. Jer čovjek često puta ne bude pravedan kad, kad, ga, kad ga srđba savlada, kad se naljuti. Strah od Allaha u tajnosti i u javnosti. I umjerenost u bogatstvu i siromaštvu. To je ono što spašava čovjeka. A troje upropaštava nezasita pohlepa, slijedjenje strasti i samodopadljivost samo To je jasna poruka poslanika sa sam i za kraj možda bi bilo dobro da da kao šlagvort spomenemo priču također koja je vezana za Halifa Omara. Koji je bio simbol simbol prav simbol prava simbol simbol, simbol i zašto na, na, na namjerno smo i ciljano uzeli njega kao jer je zaista bio simbol pravednosti. Kad govorimo dakle o, o Kur'anu, kur'anskom odnosu, islamskom odnosu prema pravdi i pravičnosti, što ona znači u islamu. Bizantijski car je poslao svog izaslanika jer u to vrijeme Omer je bio strah i trepet za, za sve vladare okolnih država, dakle dvaju najvećih carstava, Bizantijskog i, per, i Perzijskog. Pa je ovaj na, na sami spomen njegovog imena, što bi se reklo, jer tresli se dvori dvor, dvor, tih, tih careva i kraljeva i Kisri u Perziji poslao svog zaslanika kad idi u Medinu da nam doneseš informacije, da se sretneš s tim čovjekom, da vidiš ko je, o kome se radi, ko je taj njihov car, kralj, ko, ko, ko vlada nad njima. I došao je i pitao mi gdje, gdje je vaš kralj. A sahabi smo rekli mi nemamo kralja, mi imamo emira, mi imamo uh, na, našeg vođu koji je uh, isti među, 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 jednakima. Jel? ra, po, potpuno ravno, ali mi smo ga izabrali za, na, za našeg halifu. A gdje ga mogu naći, je sad ga nema tu, nema ga ni u mesečidu, nema ga njegovoj kući, negdje je izišao izvan Medine. I onda je sa nekim od ashaba otišao da ga, da ga potre, naša svomera, spava pod, pod, pod drvetom. I njegov štab koji je sa po, po, pored njega. Je li ovo vaš vladar? Jeste. I onda je ovaj čovjek rekao, izrekao važ, va, važne, važne riječi kao, pou, kao pouku. Kaj je, sudiš po pravdi, siguran si i sad možeš mirno spavat. A naš car je nepravedan i pravedno je da ne može mirno spavat. I pravedno je da ne može minus spavati, da, je, da, da je nesiguran. Zato molim Allaha da nam omili pravednosti, da je učini sasnajim dijelom našeg, naših života, a da nam nepravdu i zulum učini mrskim i da je odstrani iz naših života. Profesor, hvala vam na ovim zaista prelijepim savjetima za koje se nadam da smo se primarno, kao što smo spominjali, okoliste mi, a i naši gledalci. Poštovani gledalci, e, sam da je bilo dovoljno lijepih i poučnih savjeta i primjera pored kuranskih ajeta i hadijskih tekstova koje je profesor naveo i dovoljno da do narodne emisije razmišljamo i da se pokušamo, kao što profesor u jednom momentu reče, pronaći u, onima, u onim dijelovima gdje zaista trebamo povesti računa o sebi i svom ponašanju u kontekstu pravidnosti. Do narodnog gledanja. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.